Dan nakon što je podneo zahtev za održavanje vanredne sednice predsjedništva Bosne i Hercegovine sa inicijativom za premeštanje ambasade Bosne i Hercegovine iz Tel Aviva u Jerusalim, srpski član predsjedništva Milorad Dodik je pisao američkom predsjedniku Donaldu Trumpu. Kako se navodi, Dodik je u pismu pozdravio inicijativu Trumpa za normalizaciju odnosa između Izraela i Ujedinjenih Arapskih Emirata, ocenivši da je reč o istorijskom sporazumu i izražavajući uverenje da će on doprineti miru, stabilnosti i prosperitetu regiona. Kao srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine želim da dam doprinos i podršku vašim mirovnim inicijativama u vezi s Izraelom. Zbog toga sam u predsjedništvu Bosne i Hercegovine inicirao prebacivanje ambasade Bosne i Hercegovine iz Tel Aviva u Jerusalim, napisao je Dodik Trumpu u pismu upućenom 9. septembra. U nastavku pisma Dodik je objasnio da je proces donošenja odluka u predsjedništvu Bosne i Hercegovine takav da sva tri člana moraju glasati za i da će za njegov predlog biti potrebno i odobrenje još dva člana predsjedništva. Nadam se da će članovi predsjedništva iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda razumeti da bi ova odluka bila veliki doprinos u postizanju konačnog mirovnog rješenja za Izrael, a Bosna i Hercegovina bi slijedila primjer Sjedinjenih Američkih Država, poručio je Dodik. Druga dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović i Željko Komšić, bili su protiv Dodikove ideje o premještanju ambasade Bosne i Hercegovine iz Tel Aviva u Jerusalim.